الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد المغفرة ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويهلك القبر للكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صدق الله العظيم. Draga i poštovana braćo, cijenjeni džemate, danas prenosim hutbu od doktora Hafiza Minsura Fedije Malkića, direktora Uprave za vjerske poslove Rijaseta, o zadnjoj trećini Ramazana i sadekatul fitru. Dakle, ova hutba koju mi sada ćemo odslušati upravo u ovim momentima se drži i predstavlja i u Begovoj džami, centralnoj džami za cijelu Europu. U hutbi se kaže: hvala Allahu, gospodaru svjetova. Neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda i selam njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo i sestre, obzirom da u Begovoj ima prostor obezbijeđen za ženski dio džemata, žene dolaze na džumu u Begovu. Prošla sedmična hutba nas je podsjetila na posebnu vrijednost druge trećine Ramazana, vremena Allahovog dželešanu oprosta vjernicima i vjernicama, te priliku za preispitivanje naših postupaka i zahvalnost Allahu dželešanu na blagodatima. Naglašeno je da je Ramazan vrijeme za nadmetanje u dobrim djelima, na što nas Allah dželešanu poziva riječima: fastabiqul khairat, i vi se u činjenju dobrih djela natječite, takmičite se. El-Bekara 148. ajet. Dakle, u ovome ajetu nam se naređuje da među nama, kada je u pitanju dobro, da vlada takmičarski duh, poput onog koji je bio među ashabima, kada je Omer radijallahu anhu dao pola imetka, misleći da niko više od njega neće dati. Međutim, kada je čuo Ebu Bekr je dao sam svoj imetak. To je takmičenje bilo u tom smislu. Onda je on prilike nešto rekao da se ne može se sa Ebu Bekrom u dobrim djelima takmičiti, jer je on daleko ispred svih. Posebno istaknuta obaveza zekijata i prikupljanja sadekatul fitra, potom organizirane akcije u Bejtul Mal islamske zajednice. Dakle, posebno istaknuta obaveza zekijata i prikupljanja sadekatul fitra putem organizirane akcije u Bejtul Mal islamske zajednice, čime vjernik čisti svoju imovinu, pomaže zajednici i pokazuje odgovornost i solidarnost prema drugima. Ova praksa utemeljena je na Kur'anu, poslanikom alejhiselam sunnetu i praksi hulefa i rašidina, osigurava da ibadet bude ispravno izvršen u skladu s islamskim smjernicama. Dakle, draga braćo i sestre, u utorak smo ušli u zadnju trećinu Ramazana, koja je štit od vatre, i započeli sa ibadetom itikafa uz prisjećanje na fetih Mekke, na dan oslobođenja Mekke. Muhammed alejhiselam u Meku je ušao
20. Ramazana 8. godine po hidžri kao osloboditelj otvorio je njena vrata bez prolijevanja krvi. Iz poniznosti prema Allahu Đelešanu, onom koji pobjedu daje, ušao je u Meku skrušeno, pognute glave toliko da mu je čelo skoro dodirivalo sedlo jahalice učeći, ponavljajući aj, inna fetahna neke fetahna bina. A ovdje vidite ovaj detalj, draga braćo. Koga mi slijedimo? Dakle, ovo je, možemo reći, najveća pobjeda u historiji ljudskog roda. Poslije Bedra, naravno, Feth Mekke, da se osvaja bez prolijevanja krvi, bez mržnje, bez zločina, bez ubijanja. A sam čin osvojenja, dakle, komandant, je iz poniznosti prema Allahu Đelešanu spustio svoju glavu, skoro do sedla je obarajući, poredimo ovoga uzora koji je uzor vjernicima i danas nas muslimana kakvi smo. I onda kaže, mi slijedimo poslanika. Malo sutra, gdje je naša poniznost? U najvećim pobjedama, u najvećim uspjesima, on je iskazao najveću poniznost. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. On nas obično magistrirao, doktorirao, glava je dakle gore. Ne može se pričati, ne možeš pričati. Ko ti je dao taj uspjeh? Nemoj zaboraviti ovdje. To je Allahov dar. Tvoj uspjeh je uspjeh zajednice. A uspio si zbog ljudi da budeš susretljiv, pristupačan, ljubazan. To je pobjeda samog sebe. Upravo ovaj primjer nam pokazuje kakvi treba da budemo svakodnevnici. Dakle, učeći inna fetahna leke fetahna bina, ajete kojima je Allah objavio, u kojim se kaže: mi ćemo ti, Muhammede, dati sigurnu pobjedu. El-Fetah, prvi ajet. Tim dostojanstvenim i veličanstvenim ulaskom muslimana u Meku, uzvišeni Allah je očistio ovaj blagoslovni grad od mnogoboštva i ponovo učinio mjesto prave vjere i vjerovanja u jedinog gospodara. Vidite, tek tada je došao na red, došlo je na red da se sruše kipovi oko Kabe. Mi nekad ne slijedeći primjer pejgamberom krenemo naopako. Pa počnemo raditi neke stvari koje nisu od mudrosti. Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem ulazeći u Meku, osvajajući Meku, tek tada dolazi na red da se očisti Bejtullah i izvana i iznutra od kipova. Preko 300 kipova je bilo i sve je to postalo prah i pepel. Sve je to pred snagom imana pejgambera i ashaba poništeno. Ali trebalo je proći, znači moje 23 godine. Ne može ništa prekoći. Ali ovo naše stanje. Stanovnici Mekke, Muhammed a.s. dočekali su svrdošno svjesni da on zapravo oslobađa i spašava ljudska srca i osigurava prostor na kojem će vladati Allahova riječ, pravedni zakon, blizak ljudskom razumu i srcu. U suri An-Nasr Allah Đelešanu kaže: kada Allahova pomoć i pobjeda dođu i vidiš ljude kako u skupinama u Allahu vjeru ulaze, ti slavi i veličaj gospodara svoga hvaleći ga i moli ga da ti oprosti i zaista pokajanje prima. Sura An-Nasr od 1. do 3. ajeta. Neki ashabi su smatrali da kada Allah Đelešanu u ovoj suri kazuje o veličanstvenoj pobjedi fethu,
Oslobađanje Mekke zapravo nas uči da mu zahvaljujemo i da se ne oholimo zbog uspjeha koji nam je on, naš gospodar, omogućio, nego da tražimo oprost, posebno u trenucima njegove moći kad nas obraduje uspjehom i pobjedom. Draga braćo i sestre, ovo su bar dani kojima uz namaze, post i zekat izvršavamo i obavezu sadakatul fitra, koja čisti i popravlja naš post od određenih propusta i nedostataka. U ramazanskim razlovima posjećali smo se i na značenje riječi zekat, koje je itekako povezano sa zekatul fitrom. Sadakatul fitrom, odnosno vitrama, udomaćenim nazivom kod nas, a koji između ostalog znači čišćenje, pročišćavanje, rast i povećanje nagrade i imetka. Sadakatul fitr nadoknađuje određene propuste koji se postaču dogode tog posta. On je u Ramazanu poput sehvi seđde u namazu. On ispravlja greške kao što sehvi seđda popravlja greške koje smo napravili u namazu. Ibn Abbas, radijallahu anhuma, je kazao, poslanik alejhi selam je odredio da se daje sadakatul fitr kao čišćenje postaču bespotrebnog i ružnog govora i da bi se obskrbili oni koji su u potrebi. Pa ko dadne sadakatul fitr prije Bajram namaza, bit će mu primljeno kao sadakatul fitr. A koji je dadne nakon obavljenog Bajram namaza, to će biti primljeno kao obična sadaka. Sunnet je da se na ramazanski Bajram požuri sa davanjem sadakatul fitra, a poželjno je da se to učini nekoliko dana prije Bajrama. Naš odnos prema sadakatul fitru i zekatu može biti uzrok našeg uspjeha ili neuspjeha na oba svijeta. Uzvišeni dovodi u vezu bogobojaznost i dijeljenje s jedne i nevjerovanje škrtarenja s druge strane i kaže: onome koji udjeljuje i ne griješi i ono najljepše smatra istinitim, njemu ćemo džennet pripremiti, a onome koji tvrdiči i osjeća se neovisnim i ono najljepše smatra lažnim, njemu ćemo džennet pripremiti i bogatstvo njegovomu kada se strovari neće koristiti. Al-Lejl od 5. do 10. ajeta. Dakle, njemu ćemo, kao što kaže uzvišeni, njemu ćemo džehennem pripremiti i bogatstvo njegovomu kad se strovari neće koristiti. O ovome treba razmišljati, draga i poštovana braćo. Stoga, izdvajanje zekata i sadakatul fitra obezbjeđuje nagradu od gospodara kao i porast, povećanje i bereketu i metku davaoca, a nikako suprotno. Ali ipak ima oni koji se plaše i ne daju zekat i sadakatul fitr i straha da im to ne umanji njihov imetak. A oni u stvari zadržavaju dio imovine koji nije njihov, shodno pravilo da u imetku bogati, oni koji su potrebi imaju pravo, međutim oni koji svog imetka daju zekat, odnosno izdvajaju dio od imovine na koji drugi imaju pravo, primjećuju i svjedoče povećanju nafake i imetka i bereketa u imetku. Našim ukazivanjem na obavezu zekata i sadakatul fitra kroz ibadetsku dimenziju pravilnog i odgovornog izvršavanja islamskih propisa ujedno podsjećamo i na ulogu i značaj Bejtul Mala, iz kojeg se pomaže potrebni i razne kategorije, a koji je okosnica stabilnosti i razvoja naše islamske zajednice. Dragi braćo i sestre, ponedjeljak navečer je Mubarek noć Lejletul Kadr, ako Bog da, to je noć u kojoj je Allah Đelešanu prije više od 14 stoljeća u pećini na brdu Hira preko Meleka Džibrila počeo objavljivati Kur'an i Kerim, svoju posljednu objavu posljednjem vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Noć Lejletul Kadr za nas muslimane je najvrijednija noć. Ona ibadet u njoj vrijedniji su 1000 mjeseci. U suri Kadr Allah Đelešanu kaže: mi smo Kur'an počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš, šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril iz dozvolog gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne osvane. El Kadr, sura od 1. do 5. ajeta. Noć Kadr lijepo je provesti u namazu, jer tako se zaslužuje oprost grijeha koje smo ranije počinili. Noć Kadr lijepo je provesti učenju Kur'ana i Kerima, razmišljajući o proučenim ajetima i njihovim porukama. Noć Kadr i njen sutrašnji dan lijepo je provesti u učinjenju dobrih djela, posebno je lijepo udjeliti sadaku potrebnima. Noć Kadr lijepo je provesti u učenju dova, posebno učenju dove Allahume inneke afukum tuhibbul afwa fa'fu anni. Gospodar moj, ti si onaj koji oprašta, ti voliš da opraštaš, ti voliš da praštaš, pa oprosti i meni grijehe moje.
Na kraju upućujem dovu Allahu milostivom da primi od nas naš post i sadakatul fitr, naše namaze i naš zekat i naše dove u ovom barek mjesecu. Dragi Allah, podaj nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Ja rabbal alamin. Ela ima sanem kalam, ela ga nebam, kelam Allahi veliki azizi Allah, kema kala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazmi il-kalam, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واستعيذوا بالله إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما للنبي وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Poštovana braćo, mi ćemo u noći kada ili 27. noć ovdje poslije teravije, dakle centralna Novoj gradskoj džamije, mi ćemo imati poseban program, već tradicionalno svake godine obavljamo salatu tesbih. Jedan poseban namaz kojeg je najlakše obaviti u džematu, dakle mi koristimo tu priliku prema hadisi šerifu da se obavi, ako može se, jednom u godini ili jednom u životu. Nama je Allah olakšao da, evo, za 27. novu skoro svakog Ramazana, pa evo ćemo početi sa namazom u 12:30 iza pola noći, a u 12 je program sa učenjem ilahija. Dakle, eto, da vas obavijestim da ćemo iskoristiti ovo što je Allah Đelešanu ponudio, dakle, nama od svoje beskrajne milosti, ako hoćemo i ko hoće i svako na svoj način da pripremi se za ahiret, da zemlju frine hajre zadi takva. Pripremite se, a najbolja opskrba je takvaluk ili bogobojaznost. Tako da iskoristimo ovo malo dana što je ostalo. U srijedu navečer je posljednja teravija namaz na koju ćemo najmlađima koji su bili uporni i dolazili cijeli Ramazan na teravije, nagradit ćemo ih lijepim hedijama. Dakle, i vas pozivam da pristojite tu posljednu ramazansku noć, posljednu teraviju i da obradujemo one mlade među nama na kojima će emanet vjere ostati kada mi odemo sa ovoga svijeta. Zato i moramo bodriti, moramo ih voliti, poštivati, uvažavati, cijeniti njihov trud. A za Bajram smo u pripremi, dakle, da se najmlađi koji idu u Mektebu u našem džematu obraduju. Preko 100 paketića je poručeno, ako da im biće sve spremno, a to je opet nakon zahvale Allahu Đelešanu koji je dao ovakav džemat i ovakve ljude, opet zasluga za te aktivnosti idu vama kao džematu, kao safovima ove jedne od najljepših Allahovih kuća u Bosni i Hercegovini. Zaista je Jusuf Paša Košumija džamija koja krasi ovaj grad skoro 500 godina, jedna od najljepših džamija. Mi se trudimo da i naše aktivnosti budu poput ove ljepotice. Dakle, uveli smo neke hedije koje nema nigdje u islamskoj zajednici ni u dijaspori, da se kada dođe novi član, novorođenče, da se daruje sa 500 konvertibilnih maraka. Mi samo hoćemo da pokažemo onima jačima od nas, draga braćo, da se može ako se hoće, da se to uvede što više, da se rađaju djeca. Jer mi, ako ne budemo imali potomstvo, kome će ostati naše kuće i naša zemlja? Dakle, vrlo je bitno, evo, vi učestvujete i danas, možete učestvovati u
u ovim akcijama da vas Allah nagrada, vjerujte, sigurno ćemo to sutra naći na sudnjem danu. I to je ono prvo što će čovjek povikati kada ga smrt zadesi. Bože, tebe samo vrati malo, kaže u Koranu, fe sadak. Prva riječ koju će reći, izustiti, daj mi samo malo da se vratim da činim sadaku. I mi smo, hvala Allahu Đelešanu, u tome, ako nismo najbolji, onda smo među prvima. Hvala Allahu, kada je pitanje darivanje, darovanje, hedije i tako da ima sigurno bolji. Ali mi se trudimo, dakle, kroz ovo odvajanje od imetka, da obradujemo druge, a to ćemo da naći kada nam bude najpotrebnije. Trudimo se, učinimo još hajra i dobra dok smo živi, jer je to, ako Bog da, prije svega in ahsentum li enfusikum, kako Kur'an Kerim kaže, ako činite dobro, činite ga za svoju korist. Vama će biti dobro. Lilledina ahsanu husna wa zijada, onima koji čine dobro, pripada dobro još više. Dakle, Allah daje svoje beskrajne okare. I beskrajne dobrote on daje i ne može prestati davati svojim robovima. Ja Rabbi, ti nas pomozi, blagoslovi naše aktivnosti, učini da budemo sretni i na dunjalu i na ahiretu. Amin. Elajna se.